situacija u Hrvatskoj put Evrope. Od prvog predsjednika danas do uglednih političkih lidera Hrvatske i javnih djelatnika. Ovo je veliki dan da jedini mi u Zagrebu nakon NATO trava imamo i Euro trava. Plavi bijeli Zagreb sa plavim zagrebačkim tramvajem. Put Evrope. Ujedini u različitosti zajedno u ratu naši branitelji koji su iznijedili Hrvatsku sa prvim predsjednikom građanima Republike Hrvatske, evo nas zajedno i u Evropskom tramvaju.